Sve se avazi nekakvi čujahu, eto dolazi Muhammed vikahu. Vrata otvoriše se od dženneta, pa se prosu po svijetu rahmeta. Džebrail reče mu hajde Mustafa, tebe čeka tamo ashabi safa. Evo burak došao iz dženneta je, ovo Allah da pođeš reko ti je. I on toga časa pođe na mirađ, da donese svome ummetu ilađ. Pa mu povede buraka Džebrail, sve je pred njim išo bio mu delil. Pravo od Kjabe u Kudus pođoše, dok bi san trepno okom stigoše. Pejgamberske duše tu sve dođoše, našem pejgamberu ikram činaše. Pa u mihrab prođe imao na kijam, pejgamberskim dušama obimam. Svi zajedno dva reketa klanjaše, tako zapoviđeno im bijaše. Pa je tu noć svakuda on sve išao, te je tako sva nebesa obišao. Začuda je vidio kud je išao, na Sidretul Munteha je izišao. Ovo mjesto Džebrailu je Mekan, od kako su nebesa i noć i dan. Pošto stade Džebrail, eto tako reče onda njemu pejgamber vako. Sada ne znam kuda ću ja hoditi, koli će me sad odavde voditi. Džebrail mu reče ondar, ej Habib, ti ne misli da si ovdje ti garib. Nebesa i zemlje i dženneti su, oni porad tebe sve stvoreni su. Svakada sam dovdje ja dohodio, tamo nisam nikada prohodio. Do ovdje mi je reko Allah da hodim, nikada ja tamo da ne prohodim. Jednu zehru još da pođem tamo ja, toga časa vas bi izgorio ja. Pa je ondar Džebrailu on rekao, stani na svom mjestu ti kad je tako. Ko se čisto pravo Allahu moli, dovu će mu u Kabulit on veli.
Kad mi je rečeno tamo da hodim, ja ću ići, pa i da ću da gorim. Istinom Božiji emer, koha je zato poginuti, baš ništa mu je. Učite vi pejgamberu salavat, od azaba vas će Allah sačuvat. Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.